povodom Nedelje Crvenog krsta od 8. do 15. maja. Predstavljamo Crveni krst Stara Pazova u najkraćim crtama. Crveni krst Srbije osnovan je 1876. godine, a Crveni krst Stara Pazova 1924. U pitanju je humanitarna, nezavisna, neprofitna i dobrovoljna organizacija osnovana za teritoriju opštine Stara Pazova, sastavni je deo Crvenog krsta Vojvodine i Crvenog krsta Srbije. Crveni krst ima za cilj da olakša ljudsku patnju sa zadatkom da pruži pomoć ugroženim licima u slučaju ratnih sukoba, prirodnih, ekoloških ili drugih nesreća radi spasavanja drugih života i zdravlja ljudi i širenju znanja o međunarodnom humanitarnom pravu i u slučaju stanja potreba za socijalnom zaštitom i zbrinjavanju, kao i sa zadatkom preventivnog delovanja i prosvećivanja građana u oblasti zdravstvene, socijalne zaštite i unapređenja humanitarnih vrednosti društva. U obavljanju svojih poslova Crveni krst Stara Pazova deluje u skladu sa osnovnim principima Međunarodnog crvenog krsta i Međunarodnog crvenog polumeseca, kao što su humanost, nepristrasnost, neutralnost, nezavisnost, dobrovoljnost, jedinstvo i univerzalnost. Crveni krst Stara Pazova pruža i druge usluge zainteresovanim pravnim i fizičkim licima, a naročito onim koji se odnose na organizovanje i sprovođenje stručnog osposobljavanja predavača za obuku iz prve pomoći, vođenja evidencije o obuci i izdavanje odgovarajućih uverenja po stručnoj osposobljenosti predavača, organizovanje i sprovođenje obuke iz prve pomoći kandidata za vozače, sprovođenje ispita, vođenje evidencije i izdavanje uverenja o položenom ispitu iz prve pomoći, organizovanje i sprovođenje obuke iz prve pomoći za lica koja obavljaju poslove bezbednosti i zdravlja na radu, prva pomoć i realistički prikaz povreda. Prva pomoć i realistički prikaz povreda je veoma važna aktivnost kojoj Crveni krst posvećuje veliku pažnju kroz razne obuke, predavanja i takmičenja. Saradnja je sa osnovnim i srednjim školama, domom zdravlja, policijom. Naša organizacija tokom cele godine realizuje obuku prve pomoći za zaposlene u radnim i društvenim organizacijama, kao i za vozače. Socijalno-humanitarne delatnosti. Socijalna delatnost Crvenog krsta usmerena je na pružanje pomoći najugroženijim grupama stanovništva u skladu sa njihovim potrebama i osnovnim ljudskim pravima i na mobilisanju šire društvene zajednice kroz jačanje solidarnosti, promociji humanih vrednosti i vrednovanje volonterizma. U okviru ove oblasti delovanja razvija nekoliko programa. Program Narodne kuhinje, gde obroke Crveni krst priprema samostalno i razvozi u sva mesta na teritoriji opštine i deli na 11 punktova. Pored redovnih kuvanih obroka, vrlo često delimo i dodatne donirane količine hrane, voća, povrća, meda i drugih namirnica. Akcije solidarnosti, briga o starijima, briga o invalidima, mesec solidarnosti u septembru i oktobru, Dečja nedelja prve nedelje oktobra, Svetski dan hrane 16. oktobra, 17. oktobar Međunarodni dan siromaštva, program oporavka socijalno ugrožene dece koji obuhvata slanje dece u odmarališta Crvenog krsta u Baošićima na more. Zdravstveno-preventivna delatnost. Programom Crvenog krsta obeležava se Nacionalni dan bez duvanskog dima, Svetski dan bez duvanskog dima, Svetski dan zdravlja, Međunarodni dan borbe protiv zloupotrebe i nezakonite trgovine drogama, Svetski dan srca, Mesec borbe protiv bolesti zavisnosti, Svetski dan borbe protiv HIV-a i AIDS-a, opštinsko takmičenje iz prve pomoći, Svetski dan prve pomoći. Dobrovoljno davalaštvo krvi. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine realizuje godišnje 31 akciju dobrovoljnog davalaštva krvi. Difuzija. Difuzija je veoma važna u radu Crvenog krsta. Njen značaj se ogleda u širenju znanja o međunarodnom humanitarnom pravu i osnovnim principima Međunarodnog crvenog krsta i Crvenog polumeseca, javnim ovlašćenjima koja su poverena i utvrđena zakonom u obavljanju drugih poslova od javnog interesa, podmladak i omladina,
Glavni nosioci svih aktivnosti Crvenog krsta su volonteri, a posebno podmladak i omladina. Aktivnosti sa podmlatkom i omladinom obuhvataju rad sa decom do 15 godina, odnosno sa mladima uzrasta od 15 do 28 godina starosti. Aktivnosti podmlatka i omladine se prožimaju kroz sve ostale programe Crvenog krsta, jer mladi su ciljna grupa naše organizacije, ali i nosioci i realizatori različitih aktivnosti i akcija Crvenog krsta. Delovanje i odgovor u nesrećama. Pripreme za nesreće i delovanje u nesrećama je javno ovlašćenje povereno Crvenom krstu Srbije na osnovu zakona o Crvenom krstu Srbije. U sklopu svojih aktivnosti Crveni krst Stara Pazova posebnu pažnju posvećuje temi delovanja i odgovor u nesrećama. Obuka volontera za delovanje i odgovor u nesrećama je stalna tema jer nam je cilj da povećamo broj obučenih i osposobljenih volontera koji bi bili spremni da u saradnji sa opštinskim štabom i dobrovoljcima odgovore na moguće izazove. Služba traženja. Osnovni cilj službe traženja je da otkloni ljudsku patnju izazvanu razdvajanjem porodice i olakša uspostavljanje porodičnih veza između ljudi koji su razdvojeni usled ratnih sukoba, prirodnih nepogoda i katastrofa, demografskih i društvenih kretanja. Kroz službu traženja Crveni krst Stara Pazova ima veću mogućnost saradnje sa svim ostalim institucijama, ustanovama u svom radu. Trgovina ljudima je važan segment ove delatnosti. Posebni programi Crvenog krsta. Bezbednost u saobraćaju. U okviru bezbednosti u saobraćaju Crveni krst Stara Pazova aktivno učestvuje u saradnji sa Savetom za bezbednost opštine Stara Pazova. U rad su uključeni policijska uprava, dom zdravlja, škola, vatrogasci i lokalna samouprava. Cilj ove akcije je promovisanje pravilnog ponašanja svih učesnika u saobraćaju kako bi se smanjio broj povređenih i stradalih osoba u saobraćaju. Osnovne ciljne grupe su učenici nižih razreda osnovnih škola kao i ostalo građanstvo. Odaberi mudro, odmeri pametno je poseban projekat Crvenog krsta baziran na prevenciji zavisnosti od interneta. U sklopu projekta sprovedena je edukacija i obuka 18 učenika srednjih škola na temu fenomen zavisnosti od interneta u kontekstu potreba i motivisanja na promenu navika u upotrebi interneta. Obučeni učenici su grupisani u tri tima vršnjačkih edukatora da bi sprovodili radionice i predavanja učenicima osnovnih škola i prvih razreda srednjih škola u cilju prevencije zavisnosti od informaciono-komunikacionih tehnologija. Rad, aktivnost i razvoj naše organizacije i stručne službe. S obzirom da se rad Crvenog krsta bazira na aktivnostima volontera i profesionalno zaposlenih lica, nastojimo da omogućimo što bolje uslove rada za realizaciju aktivnosti uz pomoć lokalne samouprave, adaptiramo, održavamo i gradimo potrebne objekte za što bolje funkcionisanje osnovnih organizacija Crvenog krsta. Veliku pažnju posvećujemo volonterima kroz edukaciju i poziv da nam se pridruže u humanitarnom radu pod sloganom Budi volonter. Saradnja sa školama i drugim ustanovama. Saradnja sa školama i svim institucijama na teritoriji opštine Stara Pazova je veoma dobra. Međusektorska saradnja je za primer sa svim školama, predškolskim ustanovama, Centrom za socijalni rad, Domom zdravlja i Kancelarijom za mlade. Realizujemo veći deo aktivnosti iz naših oblasti rada, posebno zdravstveno-preventivne. Saradnja sa lokalnom samoupravom. Što se tiče saradnje Crvenog krsta sa lokalnom samoupravom, moramo posebno da istaknemo da je veoma dobra, konstruktivna i korisna u realizaciji svih programa Crvenog krsta. Crveni krst se trudi da opravda svoju saradnju i podršku koju ima od lokalne samouprave. I ovog mjeseca solidarnosti Crveni krst opštine Stara Pazova je sa svojim građanima i onima kojima je pomoć najpotrebnija. I kao i svake godine, računajte na nas, jer i kada je najteže, mi smo tu i radimo zajedno.